ljudsko sjećanje nije savršeno, jer je čovjek sklon zaboravu. Tome sam sklon i ja, ali zahvaljujući dobrim ljudima koji to sjećanje potiču, evo i meni je omogućena prilika da se prisjetim lika i dijela rahmetli Fuada Smailbegovića. Moje sjećanje nije dokument. Ono je vrijednije od dokumenta, jer je u mene utkan neizbrisiv trag o rahmetli Fuadu kao velikom, dobrom čovjeku, kao čovjeku sa ljudskim osobinama koje rijetko ko od nas ima. Nije bez razloga nekad iznjedrena mudrost da čovjek i nakon smrti živi onoliko dugo koliko živi u sjećanju drugih. Ja bez ikakvih rezervi mogu stvrditi da rahmetli Fuad spada u red takvih dobrih ljudi, jer će u sjećanju ljudi živjeti dugo. Fuad Smailbegović je, po mom sudu, bezrezervno uspio napraviti nešto što bi ja rekao nešto najteže u životu, ili imaju neka pitanja koja usvrstavam među najteža i najveća pitanja, odnosno ciljeve koje čovjek u životu može ostvariti, a to je napraviti ime. Dakle, kako čovjeku, tako instituciji, tako jedinci, udruženju, dakle, preduzeću i tako dalje. Fuad Smailbegović je u svom životu prije svega napravio jedno prepoznatljivo ime koje je bilo prepoznatljivo već u predratnom periodu. Jačalo u ratnom i dalje jačalo u postratnom periodu. Dakle, moja komunikacija sa Fuadom Smailbegovićem, ili kako ja to volim reći, Fuadom od roda Smailbegova, koja govori mnogo, je počela od onog trenutka kad sam ja došao u Željezaru Zenica, a to je 1981. godina. Ja sam došao tamo, dakle, u službu za informisanje, u emisionu stanicu Željezare, a on je već bio u strukturama radne zajednice u Željezari za kadrovske, pravne, opšte poslove kao rukovodilac. I mi smo odmah uspostavili jednu dobru ljudsku komunikaciju. On je bio nevjerovatno vrijedan čovjek, ili ono što se kaže radoholičar. U to vrijeme to se govorilo društveno aktivan. I u, dakle, svom poslu i u tadašnjim, u tim upravljačkim strukturama, u radničkom savjetu, u sindikatu i tako dalje i tako dalje. Ali ima ono, znate, duša sama otvara vrata kome hoće, a zatvara kome neće. Ta su se vrata između nas od prvog trenutka otvorila. Jer ja sam znao, iako nisam ja imao nekih informacija o njemu, ja sam vidio da ima u njemu nešto
dobro, a to je ono što se u Bešici zaljulja. I šta vam govore dok vas u Bešici ljuljaju? To je pratilo cijeli njegov život. Ja sam kasnije, kad smo se malo upoznali bolje, razgovarao sa onima koji su ga poznavali bolje. To je bio nevjerovatno čestit i pošten čovjek. I usto još i radnik, neviđeni, dakle radnik. Dakle, ja kad o ljudima govorim, ja na prvo mjesto to ostavljam. I onda njihov odnos prema domovini, prema državi, prema Bosni i Hercegovini, i to onda kad je bilo najpreće. Moje poznanstvo s njim seže još iz, naravno, prije ratnog doba, kada smo radili obojica u Željezari Zenica. Ja sam radio 13 godina prije prelaska na fakultet i univerzitet. On je još mnogo duže. Bio je aktivan, radio veoma uspješno u sindikatu Željezari Zenica i u tom pogledu mi smo imali jedno određeno poznanstvo, rekao bih prijateljstvo, ali nismo imali mnogo zajedničkih tačaka. Govorimo o vremenu koje je 30 godina prije ovoga današnjeg dana. No, bez obzira, svaki od nas je pomalo ostavio traga u tom svemu, u tim događajima, u tim burnim vremenima, u tim hrabrim vremenima, da tako kažem. Neki su znali odabrati gdje treba, neki su loše izabrali, pa ostali mimo toga, ali Fudo je bio jedan od ljudi koji je od početka znao šta želi. Prvo, on je imao malo i te podoficirske škole, znači mogao se koristiti kao čovjek koji ima struke, mada struka u ratu nikad ne pomaže onoliko koliko mi očekujemo, jer bili su jako puno oficira, bivše JNA na suprotnoj strani, pa ta struka je vjerovatno nije dala one rezultate koje su oni imali. Sa Fudom Smailbegovim sam se upoznao već ranije u civilstvu, ali po pitanju ratnih vremena negdje u februaru i martu mjesecu 1992. godine, kada se u Željezari počeo formirati treći bataljon. Tada to nije bio zva treći bataljon, ali zvala se jedna jedinica koja bi trebala obezbjeđivati Željezaru, koja bi se trebala pripremiti za ono što nas očekuje, jer su tu bili neki ljudi koji su imali viziju da će se to desiti. Jedan od tih ljudi je bio i Fudo Smailbegović. Na čelu tog svega je bio tadašnji direktor ili tadašnji rukovodilac u Željezari Zenica, Hamdija Kulović. Jedna grupa od 20 ljudi, među kojima sam bio i ja, je 2-3 sastanka održala u prostorijama Željezare, cijeneći da tu treba formirati jedan bataljon. Iz dva razloga. Jedan je što imamo bazu ljudi koji su voljni da učestvuju u odbrani zemlje, i drugi je što smo u željezarskim prostorima imali skladište oružja teritorijalne odbrane koje je trebalo sačuvati da ne izvuku oni koji su trebali izvući, da bi to bilo oružje koje bi trebalo nama prvi put za prvu potrebu poslužiti. Fudo je već tada pokazao znake čovjeka koji je odlučan, koji zna šta želi, koji zna kako to želi postići i koji zna vrijednost kuće, vrijednost ognjišta, vrijednost porodice, i da se za to vrijedi boriti. Sada, nakon više od 20 godina, kada se prisjećam lika, ono što me najviše podsjeća je njegova otvorenost, iskrenost, poštenje, razumijevanje problema i nedaća drugih. U njega se moglo pouzdati, sa njim se moglo razgovarati, njemu se moglo jadati, bio je spreman pomoći ljudima u nevolji, posebno u onom poratnom periodu kad je većini nas bilo teško. Ja sam rahmetli Fuada upoznao 1996. godine, početkom 1996. godine. Do tada se nismo susretali, ali sam za njega
znao kao ratnog komandanta i slušao o manifestiranoj hrabrosti iz tog ratnog perioda. Naravno da me najviše dojmila od osobina koje je kao čovjek imao njegova hrabrost, koju je manifestirao onda kada je bilo najpotrebnije, kada se trebala braniti država od agresora, kada je trebalo činiti žrtve. 13. maja 92. bio je Fuad Smajlbegović, prvi komandant je bio Hamdija Kulović, jedno kratko vrijeme, oko 2 mjeseca, tri mjeseca nije više bilo, njegov nasljednik je bio Fuad Smajlbegović. Nije trebalo puno vremena proteći, odmah se moglo primijetiti, uočiti da se radi o posebnom čovjeku koji svojim pristupom komandovanju, planiranju, pristupa na poseban način, posvećujući izvanrednu pažnju. Dakle, odnosu prema borcima, planiranju, 100% planiranju, insistiranju na analizu poslije povratka jedinci sa terena, sa ratišta, i kao i ono što nije bilo, što nije ni predviđeno, dakle, svojim primjerom, dajući svoj primjer, dakle, vojsci time što je letio, da tako kažem, i sam želio biti u prvim redovima, dakle, i tako dajući primjer, i ne samo tamo, i utičući na moral vojske, dakle, u tom teškom ratnom periodu. On nije jedan od onih što su se borili i zemlju Bosnu branili iz Minhena. On je ovdje odmah se uključio u odbranu zemlje, u šeljedarski bataljon, a zatim je bio i komandant tog bataljona, pa onda komandant brigade o kojoj govorimo, pa je njegov put u tim strukturama išao u treći korpus, u komando trećeg korpusa. On je bio jedan od bliskih saradnika rahmetli Eze Arnautovića, koji je bio pomoćnik komandanta za tu oblast, i onda je došao u općinu Zenica, gdje sam ja bio načelnik. Početkom rata to je sve skupa krenulo, naše intenzivnije druženje, jer slučaj je htio da od nekoliko prijedloga koji su razmatrani za imenovanje na mjesto pomoćnika komandanta za moral u 3. korpusu Armije Republike Bosne i Hercegovine, dakle u Zenici, bilo je i njegovo i moje ime. I eto, desilo se da sam ja bio postavljen. Pretpostavljam i vjerovatno zbog toga što je on već imao značajno vojno iskustvo, on je bio afirmisan komandant 314. Zeničke brigade, 314. motorizovane. Mislim čak da je to bilo u doba prije njegovog ranjavanja, jer on je čak kao komandant u borbama ranjen. Ali uglavnom, eto, desilo se to što se desilo. Naša saradnja je bila izvanredna i prije i nakon mog imenovanja, i naravno, kao i sve druge brigade u korpusu, podržavao sam i njegovu brigadu, odnosno i njega lično kao komandanta. Imali smo zaista izuzetnu saradnju. Kad govorimo o ratu, onda moram vam reći da je u toku te prve godine, pa i kasnije,
Fudo Smajlbegović bio na najtežim dijelovima organizacije otpora u Zenici, odnosno u armiji Bosne i Hercegovine. Govorim o formiranju 3. bataljona, gdje je bio, gdje njegova uloga bila neograničena ili bila je takva da se o njoj ne može posebno govoriti kao nečemu što je lako bilo uraditi. Jedna situacija kad je pokazao Fudo i njegov komandant kao tadašnji Kulović, ja sam zaista bio u komandi iznad toga, ali smo bili, dobro smo sarađivali. Kad dobijemo dojavu da u jednom selu koje je poprilično daleko, u 10 sati uveče 11, dolazi do signalizacije, svjetlosne signalizacije između dva sela, koja zaista nisu muslimanska. Njih dvojica zajednički donose odluku i kažu idemo gore. Pa kažem, ko ide? Idemo nas dvojica sa 10 vojnika. Pa u pola noći ne znaš ni u koje selo ide, ni ne znaš koliko su naoružani. To nije ni jednog od njih dvojice nije briga bila, znači pokazuje samo kako je Fudo pristupao u tom zadatku. I zaista sjedaju u kombi sa 10 vojnika naoružani i kreću u gore. Znači to se nije dešavalo u mnogim vojskama da komandant i zamjenik komandanta idu u takvu situaciju. To je pokazalo kakav će Fudo biti kasnije. Fudo nikad nije otišao u akciju nekakvu, to će vjerovatno reći ovi njegovi bliži saradnici, a da nije lično otišao iz viđanja i vidio šta je i kako je. On je specifičan u tome. Ja sam bio komandant i bio sam komandant malo, da tako kažem, organizovane brigade gdje se znalo ko je šef, ko je komandant, ko je nosi vodu, koji tako sve se to znalo. On je imao malo specifičniju jedinicu i nikad nije dozvolio da ode negdje, a da ne zna on tačno da se uvjeri u izviđanju šta je to i kako. U svakom slučaju, u toj 92. i 93. godini, kada on i odlazi u 314. brigadu, on je postao i bio omiljeni komandant svih vojnika, svih pripadnika te jedinice, dakle, armije Bosne i Hercegovine. Sve što je radio, sve što je tražio, sve što je naređivo, bilo je detaljno, dakle, isplanirano, u svemu je bilo vizije i što je posebno važno, uvijek je uspjevao izgrađivati optimizam kod svakog individualnog i kod vojske kolektivnog. Takav kakav je Fuad Smajlbegović u ratnom periodu, ali u ratnom tom periodu je posebno došao do izražaja u toku jula i augusta 92. kada Železarski bataljon odlazi na Igman, Trnovo, u povratku, polasku, još neka ratišta koja ovdje ne bi pominjao, i ta njegova sposobnost rukovođenja i komandovanja je posebno dolazila do izražaja, dakle i održavala se na uspješno izvršavanje zadataka same jedinci. To isto se nastavilo i u toku 93. godine u 314. brigadi koju su obilježila brojna ratišta, o čemu nije sad potrebno ovdje detaljnije govoriti. A pokušavajući zaokružiti taj Fuadov ratni period vojnički, pokušavam da to zaokružim. Dakle, ja se usuđujem Fuada Smajlbegovića porediti, bar imajući u vidu ono što sam čitao i slušao od ljudi o rahmetli komandantu Izetu Naniću, povezati ga sa tim, dakle, herojem krajiškim i njegovom pristupu, dakle, rukovođenju i komandovanju, vojsci i dakle, odbrane zemlje. Eto, ja se usuđujem ga poraditi sa Izetom Nanićem. Ja, vjerujte, mnogo sam puta razmišljao. Ja sam Bogu dragom zafaljivao
što mi je takav čovjek došao. Jer je pokrio jednu najtežu oblast. Dakle, mi smo u Zenci znali za jednu noć, za nekoliko dana, primiti cijeli jedan grad prognani, recimo Jajce. Završilo se to sa žepom. Sve to on, njegovi ljudi, njegova ekipa ljudi radila, primala, zbrinjavala i brinula sa tim ljudima o boreškoj populaciji, o svim tim pitanjima, a to je bilo zaista velika hrabrost. To su trebale velike organizacijske sposobnosti i on je to obavio na najbolji mogući način. Poslije određenog vremena, to je već bilo pred sami kraj rata, 314. brigada je dobila naziv Slavna. To je bila zajednička odluka svih nas u komandi korpusa. Naravno, tad je već komandu 3. korpusa preuzeo general Sakib Mahmuljin, a general Alagić je postavljen za komandanta 7. korpusa u Travnik. I praktično nekako paralelno s tim došla je ideja da se na proslavi Dana armije 95. godine njemu dodijeli značka Zlatni Ljiljan, dakle najviše priznanje koje može da ponese borac armije Republike Bosne i Hercegovine. Vjerujte, ne sjećam se da je lakše i da je uz više podrške jedno ime tako prihvaćeno, naravno iz komandantskog kadra, jer za borce su bili posebni kriteriji, kao što je bilo ime rahmetli Fuada Smailbegovića. On je postao nosilac Zlatnog Ljiljana. Sad prenosim jednu divnu, kratku storiju ili rečenicu, pokusat ću da sažmem. On mi je rekao: "Fajk, da se nije desio ovaj rat i ta strašna agresija koju smo pretrpili od strane jugoslavenskog, tada već srbijanskog režima i svih tih izdaja, ja ne bih bio svjestan s kim smo nekad živjeli. Ali isto tako, da nisam stekao i upoznao ove nove prijatelje u redovima boraca armije Republike Bosne i Hercegovine, između ostalog i tebe i još mnoge druge, ja ne bih znao ni zašto sam živio." I eto, to je bila praktično misao koju sam ja u njegovo ime izgovorio tokom dodjele te ceremonije, dodjele Zlatnog Ljiljana. I opet kažem, nekako je pravda na kraju zadovoljena, jer relativno brzo poslije toga on je prešao na mjesto sekretara sekretarijata za boračka pitanja i socijalne probleme u općini Zenica, a nakon toga se razbolio i preselio na bolji svijet. Molim Boga da mu podari dženet. Meni ostaje da se zahvaljujem Bogu što mi je dao priliku da se družim i da sarađujem sa rahmetli Fuadom, ali mi ostaje i žal što to druženje, saradnja zbog njegove bolesti, a kasnije i smrti, nije potrajala. Neka je njegovoj plemenitoj duši vječni rahmet.